Dobar dan poštovani slušaoci, dobrodošli na kanal Kontrafaktualno. U današnjoj epizodi pričamo o rezervnom naredniku Jugoslovenske vojske i komandantu 1. bataljona Posavske brigade, jednoj vrlo kontroverzne ličnosti, o Spasoju Drenjaninu, poznatijem pod nadimkom Zeka Drenjanin. Pre nego što nastavimo sa epizodom, ne zaboravite da se pretplatite na kanal. Spasoje Zeka Drenjanin je rođen u Ostružnici, pred 1896. godine, gde se bavio kafeđijskim zanatom. U Drugom svetskom ratu Drenjanin je bio komandant 1. bataljona Posavske brigade, Avalskog korpusa, Jugoslovenske vojske u otadžbini. Kod Drenjanina je vladala velika nedisciplina i lična samovolja, pa su čak i pripadnici ove brigade i ovog bataljona zazirali od Drenjanina i od njegovih ljudi. 20. maja 1943. godine Drenjanin se sa svojom pratnjom nalazi u kući Čedomira Vasića u Vraniću kada su ga napali partizani. U borbi su poginuli svi pratioci i domaćin Vasić dok je Drenjanin bio ranjen, a također poginuo je Goluban Paunović, komandir partizanske čete. U noći 20. na 21. decembar 1943. godine prvi bataljon Posavske brigade Avalskog korpusa na čelu sa Drenjaninom je izvršio pokolj na 67 osoba u Vraniću nad porodicima koje su po nepoznatom kriterijumu označene kao saradnici i simpatizeri partizana. Ubijen je i Boško Joksić, lokalni seljak iz Vranića i pripadnik Jugoslovenske vojske u otadžbini koji je odbio da učestvuje u masakru nad svojim komšijama. Drenjanin je odbio naređenje vrhovne komande da krene za Bosnu, pa se odmetnuo od ostatka Avalskog korpusa i ostao na matičnom terenu. Poginuo je krajem 1945. godine u Bariču u borbama sa agentima OZNE koji su opkolili kuću u kojoj se nalazio, a zatim pobili i cijelu porodicu jataka koje je skrivao Drenjanin. Dakle, za masakar u Vraniću ste sigurno svi čuli, koji se pripisuje Draži Mihajloviću, dakle i četnicima Jugoslovenske vojske u otadžbini. O cijelom događaju, dakle, napravit ćemo posebnu epizodu gdje ćemo se truditi da do detalja analiziramo šta se zapravo tu desilo. Do tada, nadam se da vam se epizoda dopala. Ne zaboravite da se pretplatite na kanal i vidimo se uskoro. Prijetno!